Asfaltiranjem sportskih terena za košarku, mali fudbal, odbojku i tenis, firma Jonović Gradnja, koja je izabrana za izvođača prve faze radova na adaptaciji Parka narodnih heroja, privodi kraju radove koji su počeli u martu. Veliki izazov pri ovom asfaltiranju jeste bio pad za odvod atmosferske vode do rigole, koja dalje odvodi vodu do odvodnog kanala. Svi ti naši problemi su otklonjeni na najbolji mogući način i voda više neće ležati u našem parku. Do kraja prve faze preostalo je da se postavi zaštitna rešetka preko rekonstruisanog odvodnog kanala, betoniranje stepeništa unutar tribina, postavljanje drvenih kompozita preko tribina i žardinjera, kao i ozelenjavanje dela površina koje su uništene tokom izvođenja građevinskih radova. Mi imamo pored toga još neki par radnih dana da privedemo neke sitnice kraju, tako da što se nas tiče, radovi su gotovi, izvedeni su vrlo kvalitetno, sa velikom odgovornošću, požrtvovanošću i trudom da zaista sve ispadne onako kako treba. Neke stvari koje su bile planirane da se urade u prvoj fazi sada neće biti izvedene, već će čekati drugu fazu. Zbog toga što se druga faza nekim delom oslanja na prvu fazu, postavljanje klupa nećemo sada izvesti zbog toga što se klupe postavljaju unutar staza preko kojih se radi behaton ploče. Mobilijar na sportskim terenima kao i rekviziti na dečijim igralištima ostaju za drugu fazu. I tartan podloga i podloga na sportskim terenima, sve se radi u toku druge faze. Ne možemo njih sada postavljati zato što će oni kasnije smetati izvođenju ostatka radova. Za radove na drugoj fazi adaptacije Parka narodnih heroja bit će uložena sredstva Evropske unije uz učešće opštine Prijepolje. Sredstva u iznosu od 23 miliona dinara za drugu fazu radova u Parku narodnih heroja obezbedio je donator EU Pro Plus. Opština Prijepolje je potpisala ugovor sa donatorom i trenutno smo u fazi pripreme javne nabavke za izbor izvođača radova u drugoj fazi. Druga faza donosi rasvetu, donosi video nadzor i donosi jedan moderan, savremen i pre svega bezbedan mobilijar za decu, mlade, ali i naše najstarije sugrađane koji će vreme provoditi u ovom parku. Planirani radovi u obe faze procenjeni su na oko 59 miliona dinara, a kompletnu prvu fazu finansiralo je Ministarstvo trgovine, turizma i telekomunikacija u iznosu od 37 miliona 800 hiljada dinara, dok je opština Prijepolje učestvovala sa 2 miliona.